Rubrika Nauka i tehnika. 27. Google lansirao auto koji će moći da voze ljudi bez vida. Sa interneta preuzeo Rajko Kovačević. Internet gigant Google već je promijenio način na koji ljudi surfuju mrežom. Gledaju video snimke i voze, ali njihov najnoviji izum je vjerovatno do sada najrevolucionarniji, budući da će slijepim ljudima omogućiti da nesmetano samostalno voze automobile. Naime, Google je promovisao video snimak koji prikazuje kako izgleda automobil za čijim se volanom nalazi osoba bez vida koja nesmetano upravlja vozilom. Iako je jedan od Googleovih zaposlenih sjedio na suvozačovom sjedištu, ni u jednom trenutku se nije miješao u vožnju čovjeka koji obavlja neke osnovne aktivnosti, kao što je kupovina hrane i nošenje stvari na hemijsko čišćenje. Auto za slijepe koji je patentiran u decembru koristi kamere, radar i lasere kako bi se bezbjedno kretao po unaprijed programiranim lokacijama. Ovaj automobil zapravo na sebe preuzima sve one funkcije koje trenutno kontrolišu ljudi. Ipak, Google će sačekati još neko vrijeme prije nego što ovaj auto pusti na ulice, jer je neophodno testiranje kao i ubacivanje još nekih funkcija i programa koji će ljudima bez vida omogućiti da bez ičije pomoći bezbjedno stignu od tačke A do tačke B.